Hristos vaskrse. Evo, braći i sestri, ovog vaskršnjeg dana slušamo ove stihire, slušamo reč Božju i vidimo kako danas kroz ova sveštena tvorenja sve vrvi od radosti, od pobjede, ali i od opomene. Pojali smo sa crkvenim pesnikom koji nas je upravo pozivao da pojemo Caru našem i Bogu našem, da se raduju oni na nebu i da se vesele oni na zemlji, jer pokaza moć mišicom svojom Gospod. Smrću svojom uništi smrt i prvi bi koji izađe iz ada i onaj koji svetu darova veliku milost. Tako smo pevali u ovom vaskršnjem troparu trećega glasa tu pobednu, sveradosnu pesmu vaskrsenja, pesmu istine, pravde, pobede. Zaista, pozvao nas je Gospod na radost, jer je On tu radost doneo u svet. Pobedu je izvojevao za nas i nama dao da u toj pobedi učestvujemo. A kako da učestvujemo? Čuli smo i kroz reči svetog apostola Pavla i kroz reči svetog apostola evanđeliste Mateja, koji upravo jesu bili jedna i najbolja propoved koju ste danas i mogli da čujete, svojim srcima ponesete. Na veru nas je pozvao Gospod. To ne bilo kakvu, ne mlaku veru koja se na rečima pokazuje. Jer neće svaki koji govori Gospode, Gospode, ući u Carstvo nebesko. Vidimo veru ovoga kapetana, neznabožca, koji je rastao u svetu prepunom idola, gde su svi ljudi oko njega, pa i on sam bio okružen lažnim bogovima, lažnim prorocima, lažnim učiteljima. Ali, susrevši se sa istinitim Bogom, susrevši se sa nosiocem istine, nosiocem pravde, nosiocem večnosti, licem u lice, on je poznao u njemu onoga jedinoga koji može pomoći. Pa iz vere, porodivši smirenje veliko, kaže da nije dostojan da Gospod uđe pod krov njegov, samo da rekne reč i desit će se čudo, sluga će ozdraviti. O, kolika vera, kolika ljubav ovog kapetana, jer on ne moli ni za sina, ni za rođaka, ni za nekoga komu je u životu dobro učinio, već za slugu svoga, slugu koji mu je bio podvlastan i koji je bio dužan da sluša svoga gospodara. I zaista sam Gospod zadivio se tolikoj veri. Jer u Evanđelju vidimo da se Gospod nije ničemu drugome divio do velikoj veri i velikom neverju ljudi.
I upravo tu veru Gospod traži od nas. Veru apostolsku, veru svetiteljsku, veru za koju su oci naši živote položili i koju su nam ostavili kao jednu jasnu knjigu koju trebamo usvojiti i svojim životom potvrditi. A danas mnogo lažnih učitelja koji crv sumnje ubacuju u našu veru, crv koji razjeda naše biće, čini nas besilnima, nepotrebnima, jadnima. Jer ništa jadnije od čoveka koji je krenuo za Gospodom, a u sebi nosi sumnju, koji nije krenuo svim srcem, svim bićem, svom dušom. Te sumnje se treba boriti. Boriti verom, verom koju su nam apostoli predali, koju su naši preci životom svojim potvrdili. I kako reče Gospod, po plodovima njihovim poznaćete ih, jesu li učitelji pravi ili lažni. I svi oni koji nude vaskrsenje bez krsta, radost bez stradanja, uspeh bez muke, lak dobitak i igru na sigurno, oni koji pokušavaju sa nekoliko kredita da nas kupe, zaista nas primoravaju na lošu trgovinu. Jako nam se činilo da, i čini, da smo dobar ugovor sklopili, dobar posao napravili. Mi smo za to materijalno dali večno. Knez ovoga sveta za malo sladosti koja pritom kratko traje uzima večnu sladost, onu koju nam je Gospod obećao, a za koju je rekao da se dobija iđenjem uskim putem i ulaskom kroz tesna vrata, vrata koja malo njih nalazi u ovome životu. A na širokom putu vazda se nudi ta plitkovna pobožnost, taj optimizam bez cilja, radost koji se manifestuje kroz smeh, kako kaže vladika Nikolaj, kroz samrtničku grimasu hijene i ludački kikot majmuna. Oni nam nude mrvice života, a uzimaju nam izobilje koje nam je već darovano samim krštenjem, kada smo primili blagodat dara Duha Svetoga, kada smo očišćeni, kada smo postali sinovi onoga koji je jedini u stanju da nam daruje pobjedu. I upravo i vidimo kroz sav svet koliko onih pravih vrednosti i dela koja su u njemu nastala i koja traju kroz vekove, koliko je u njima upravo čežnje, patnje i bola, što pokazuje
da se ljudska duša koja traga za istinom ne može zadovoljiti onime što svet pruža. Da smo stvoreni za više, ali u neznanju toga mi patimo, mi smo nesrećni, mi tragamo, ali ne dobijamo. I upravo sva ta dela koja su i označena kao remek dela umetnosti, slikarstvu, u književnosti, u poeziji, opevaju taj bol čovečanstva bez Boga. A ona dela koja pružaju neko zadovoljstvo, radost, vidimo kako ona brzo propadaju, nestaju, smenjuju ih druga, nova i nova, ali u njima se prepoznaje laž, neistina. To ne može dušu ljudsku ni usrećiti, ni zadovoljiti. A jedino crkva pruža tu istinsku radost. Jedino ona zadovoljava žednu dušu čovekovu. Jedino je Hristos taj koji može ispuniti bezdan čovekovog bića. Jedini je On koji nas nikad niti želi, niti može prevariti. Jedino njegova obećanja dodiruju one tanane strune duše koja čezne za istinom, koja čezne za ljubavlju, onom istinskom ljubavlju koja ne traži ništa za uzvrat, ljubavlju koja strada, ali strada znajući zašto strada, strada radosna jer time postaje slična Hristu. I koliko je i danas inteligencije, omladine, koji tragaju za istinom, koji tragaju za Bogom, koji traže mir svojoj duši i ne nalaze ga. A u čemu mnogome jesmo krivi i mi, mi koji smo poverovali i krenuli za Hristom, mi koji čuvamo Hrista samo za sebe, mi koji ih srećemo sa mnoštvom zabrana koji ih u početku odbijamo, koji ni sami Hrista nismo spoznali na pravi način, koji smo zapojeni gordošću, koji sebe stavljamo u centar svega. I mnogi od onih koji traže istinu videći nas ovakve i želeći da od nas čuju reči koje bi utešile, a ne čuju ih, oni ne prilaze crkvi, već je smatruju za nešto prevaziđeno, za nešto što izumire. A upravo kada se istinski sretnu sa Hristom, istinski kao što se ovaj kapetan susreo, rađa se u njima vera, rađa se u njima istina i oni zaista bivaju kao ovi iz Evanđelja kojima Gospod reče da će mnogi od istoka i zapada doći i sešće za trpezu sa Avramom, Isakom i Jakovom u carstvu nebeskome, a sinovi carstva bit će izagnani u tamu najkraju. I uplašimo se tih reči, zastidimo se svoje sumnje i svoje mlakosti. Krenimo za Gospodom, u smirenju, predavši mu ono što traži od nas. A Gospod, kako rekoše oci, ne traži od nas mnogo, On traži sve, traži čitavo naše biće da mu predamo, da se pokorimo volji njegovoj, a ne samo da mu govorimo Gospode, Gospode, pomozi. To je dobro, ali, kaže Gospod, da to nije dovoljno.
I takvi neće naslediti carstvo nebesko, već oni koji vrše volju oca njegovog. A volja očeva jeste i volja sina i volja duha svetoga. Svim svojim bićem za gospodom je krenuo i sveti otac naš Andrej, arhijepiskop Kritski, čovek obrazovan, čovek koji je stekao svetsko obrazovanje, ali, kako rekao smo, to nije ispunilo njegovu dušu, već je poželeo više. Susreo se sa Hristom, predao mu celog sebe i postao episkop crkve njegove. Ispunjujući duše svoje pastve, ljubavlju gospodnjom, zapaljujući ih ognjem božanske blagodati i sam stvarajući dela neprolazna, pišući kanone, stihire koje i do dan danas čitamo u crkvi Hristovoj. Takva je bila i prepodobna Marta, majka svetog Simeona Divnogorca, majka jednog velikog svetitelja, velika majka velikog svetitelja, koja nije želela da se udaje, ali viđenjem u snu koje je bilo zapoveđeno da posluša Boga i da se uda, ona je to učinila iz poslušanja i vaspitavši svoje dete od malena u duhu Božjem, spasla i sebe i rodila svetitelja kroz koga su se spasavali kasnije mnogi i mnogi. I još jednu majku, caricu Aleksandru, koja je zajedno sa svojim suprugom, carem ruskim Nikolajem, i sa svom porodicom, svom decom svojom postradala na današnji dan, koja nam takođe pruža obrazac istinske majke, koja pruža istinsku ljubav svojoj deci, svome mužu. To vidimo kroz spise koji su nam ostali nakon nje i kojima svaka majka može nadahnjivati svoju dušu u današnje vreme. Ona, kao istinski učitelj, čiji su nam plodovi vidni, njena mučenička smrt i njeno ostajanje u veri do kraja, jesu potvrda istinitosti i onoga što je ona pisala, jer je pisala nadahnuta Duhom Božjim, koju je vodio kroz život i vodio i kroz samu smrt. Još jednog velikog sveštenomučenika, Savu, episkopa Gornjokarlovačkog, koji je postradao u vreme Drugog svetskog rata, on koji je takođe imao veliko svetsko obrazovanje, završivši pravni fakultet i posle toga davši sebe na službu crkvi, postavši episkop u Gornjokarlovačkoj eparhiji u vreme kada su se strašni zločini dešavali pod ustaškim vojstvom. On nije želeo da napusti svoju pastvu, već je pre odlučio da strada zajedno sa njima, jer istinski pastir strada sa svojim stadom. Istinski pastir ne ostavlja svoje stado ni u dobru ni u zlu, pa tako ni sveti naš otac Sava, dostojni naslednik svoga imenjaka Save ravnoapostolnog, postradao je, ali tim stradanjem on je upravo zaista zaživeo i ime njegovo svetli i svetleće do strašnoga suda. I upravo će on biti taj koji će i suditi i našim episkopima i nama svima, našem narodu. Jer vratimo se ponovo na svetog apostola Pavla, koji nam kaže: plod onoga u čemu ste živeli nekada, a čega se sada stidite, jeste smrt, a plod pravde koju ste poznali jeste život večni.
kako smo čuli, taj poziv, poziv pun bola, poziv pun ljubavi svetog apostola Pavla, da odbacimo ta pređašnja dela tame i da se prisajedinimo svetlosti, da se prisajedinimo istini, da se prisajedinimo pravdi, da svoju žednu dušu nasitimo, napojimo na izvorima večnosti i da ne slušamo lažne učitelje ovoga sveta koji nam nude prolazno, a tajno, da i mi to ne znamo, uzimaju nam večno. I budimo hrišćani, ne samo, kako je jedan od savremenih otaca rekao, hrišćani sedmoga dana, da budemo hrišćani samo nedeljom, i to ne i cele nedelje, već samo onih dva sata dok traje liturgija, pa i tada, ko zna gde su naše misli, već budimo hrišćani svakoga dana i na svakom mestu, pošavši u svet, opet posvjedočimo Hrista, ne predajmo se duhu ovoga sveta, duhu koji nas smatra za ostale, za lude, za poremećene, svetu koji nas žali u svojoj bezumnosti. A žali nas upravo zato što nismo istinski hrišćani, zato što nemamo duha Božijeg u sebi, zato što smo predali sebe na služenju i Bogu i mamonu, što je, kako je Gospod rekao, nemoguće. Zato izmolimo od Boga da nam da snage, da prezremo sujetu ovoga sveta i da mu poslužimo svim bićem svojim, da tvorimo volju njegovu sve dane života svoga u smirenju, smatrajući sebe nedostojnim uopšte zvanja hrišćanina, ali imajući tu radost koju nam je Gospod ostavio i koju nam je obećao da će se ispuniti onoga dana kada on bude došao sa slavom da sudi čitavome svetu i kada će sva plemena zemaljska zaplakati i oni koji su mu se podsmevali, suočeni sa beskrajnim okeanom njegove ljubavi, poželeće da gore padnu na njih, ali neće moći, već će se sva njihova bezumna dela obelodaniti i nastaće večnost tamna, večnost bez Boga, večnost koju su oni sami kroz svoj život izabrali. Za njih, za koje je Gospod postradao, za koje je raspet, za koje je svakodnevno proliva krv svoju, jer u ovoj čaši jeste krv Gospodnja i telo je njegovo tu i ono je prinešeno za sav svet, jer svi su pozvani na večeru, ali malo je onih koji se na taj poziv istinski odazivaju. Neka bi Gospod dao da se mi istinski odazovemo na njegov poziv, poziv u život večni, poziv u večnu radost, da na mržnju ovoga sveta odgovaramo ljubavlju, da na gnjev sinova ovoga sveta odgovaramo smirenjem, da na gunđanje i roptanje ovoga sveta odgovaramo radošću i blagodarenjem, da na pohotu ovoga sveta odgovaramo celomudrenošću i čistotom i da bismo tako napredovali iz vrline u vrlinu, a Bog će biti taj koji će nam pomagati i On će biti taj koji će u nama delati sve na dobro. Samo imajući čvrstu veru u njegovu promisao, njegov domostroj, u njegovu ljubav da se svi mi spasemo, da budemo Carstvu nebeskom, slaveći ga zajedno sa Ocem njegovim i Duhom svetim, zajedno sa svima svetima kojim od pamti veka ugodiše sve vekove. Amin. Amin. Hristos vaskrse. Braći i sestre, evo trenutka svetog prižešća, trenutka koji smo upravo svi mi i očekivali i zbog toga se i sabrali da darove koje nam je Gospod darovao, ovaj najveći i besceni dar, primimo sa blagodarnošću i sjedinimo se sa samim božanstvom u telu i krvi njegovoj. Pre no što pristupimo svetom pričešću,
važno da napomenemo, iako to svake nedelje napominjemo, da ovoj svetoj tajni mogu pristupiti, dakle, samo oni koji su kršteni u pravoslavnoj crkvi, apostolskoj, onoj koja je kanonski priznata, koja ima jedinstvo, dakle, sa našom srpskom pravoslavnom crkvom. A od vas koji ste kršteni, dakle, bilo bi jako poželjno i dobro da vi koji ste stariji, da ste se tad u životu ispovedali, da ste očistili svoju dušu koja se, nažalost, duša svakog od nas i svakodnevno prlja gresima i neophodno je s vremena na vreme čistiti kroz ispovest i svoju savest olakšavati i tako pristupati ovoj svetinji nad svetinjama. I mi koji smo se odlučili da pristupimo sa onom verom koju je imao kapetan, da nismo dostojni da Gospod uđe po krov doma duše naše, odnosno da uđe da se sjedini sa nama. Nismo dostojni i ćemo ikada biti, ali eto, po njegovoj milosti i čovekoljublju pristupamo pri tome obećavajući, kako kažemo u ovoj molitvi pred pričešće, da mu nećemo dati celi izdaje kao Juda, niti da ćemo kazati tajnu neprijateljima njegovim, što znači da nećemo izdati kroz greh, niti ćemo razgovarati više sa knezom ovoga sveta, sa Satanom, koji jeste jedini neprijatelj i njegov i naš, da mu nećemo kretati leđa, već da ćemo mu ići ka njemu svim srcem i svim bićem svojim. Tako mi koji imamo takvu veru i koji osjećamo da je to želja našeg srca, iako je telo nemoćno i slabo, da smelo priđemo i ponavljamo ovu molitvu pred pričešće. Verujem, Gospode, ispovedam da si ti va istinu Hristos, Sin Boga živoga, koji si došao u svet, da grešnike spaseš od kojih sam prvi ja. Još verujem da je ovo samo prečisto telo tvoje, ovo sama časna krv, stoga ti se molim, pomiluj mi i oprosti mi sagrešenja moja, potimična, nehotična, učinjena rečju, delo, mišlju, svesno i nesvesno, udosti me da se bez osude pričestim prečistim tajnama tvojih, otpuštenje grehova i na život večno. Primi me danas, Sine Boži, za pričasnika tajne večere tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima tvojim, niti ću ti dati celim kao Juda, već kao razbojnik ispovedam te, pomeni me, Gospode, u carstvu tvome. Neka mi pričešćivanje prečestim tajnama tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na isceljenje duše i tela i na život večni. Vaskrsenje i dan praznovanja velikog sabora svetih, među kojima imamo i mučenika i prepodobnih i careva i umetnika, ikonopisaca, i majki, i dece, sva je pravoslavna vaseljena danas uvrštena u praznovanje i proslavljanje. Čestitamo i našem bratu Andreju imendan, neka ga sveti Andrej Krijski rukovodi kroz život, da bude najpre poslušan, kao što je sveti Andrej bio poslušan i roditeljima i crkvi. I čestitamo i praznik svete carske porodice Romanovih, gde u ovoj našoj mitropoliji je razvijen njihov kult, zahvaljujući hramu koji je posvećen njima, koji se nalazi nedaleko odavde u manastiru Rustovo, što vi verovatno već i znate, i tamo danas veliko sabranje, a evo, pored toga i ovde smo se sabrali u velikom broju, jer na svakom mestu i u svako vreme dostojno je praznovati Boga i svetitelje njegove, jer svi su oni svuda sa nama kada ih od srca prizivamo. Večeras vas takođe pozivamo da nastavimo naše druženje, naše sabranje, koje se ne bi trebalo završiti samo liturgijom, već da se, kaže Crkva Božja, sabira što češće i što većem broju. Pa eto, najpre vas pozivamo da ostanete i na posluženju, da se dalje družimo,
uživajući ovu blagodat koju smo dobili na svetoj liturgiji, a večeras ćemo imati goste jeromonaha Jefrema iz manastira Stanjevići, mnogim od vas vjerovatno poznatog, dugo godina u crkvi, dugo godina iguman, govorit će na temu na tragu vrline, a sve u sećanje, blaženi spomen na nedavno blaženopočevšeg protu Dejana Dejanovića, paroha crkve na Topčiderskom groblju, koji je zaista bio istinski učitelj i istinski pastir stadu koje ga je prepoznalo i koje se oko njega okupljalo, najviše omladine koja je kroz beogradsku džunglu tražila mir svojoj duši i tamo ga je našla. I sam otac Jefrem, budući da je studirao u Beogradu, često i rado se susretao sa protom Dejanom i kupio od njega bisere nebeske premudrosti koje će eto i nama preneti, ako Bog da, večeras. Biće tu i sestra Zorica Kovačev iz Beograda koja se je bavila organizacijom predavanja koja ih je napravila izbor, njihov izbor, sabrala u jednu knjigu, knjigu koja je posvećena upravo blaženom spomenu na protu Dejana i koju ćete moći i nabaviti, nadamo se, večeras, ako budete došli, a u svakom slučaju čuti mnogo korisnih stvari koje ćete poneti sa sobom i koje će vam pomoći da dalje koračate putem vrline, na čijem tragu smo, iako ju ako Bog da i da nađemo i da dostignemo. Nek vam je još jednom svima sretan praznik, Hristos Vaskrse. Slava ti Bože, slava ti Bože, slava ti Bože.